prvom razredu često koristim biblijski tekst. Ponekad je to onaj originalan biblijski, a ponekad je moja interpretacija uz glumu koji se djeci jako sviđa. Ono što je zanimljivo u tome je da ja ispričam neku priču, na primjer Isusov ulazak u Jeruzalem na cvjetnicu, odnosno na Pasku, i glumim i magarca, i Isusa, i učenike, i one koji mašu, i one koji kliču, i djeci to je jako zanimljivo gledati. Prilikom ponovnog susreta s tim tekstom, odnosno s tom interpretacijom, ja namjerno krivo izgovorim ime grada, ime životinje, ime grančice ili nešto što su ljudi klicali. I onda učenici obično radosno, znajući točan odgovor, kažu: ma ne, zabunili ste se, trebate reći ovako ili trebate reći onako. Tako da je taj drugi susret s tekstom u stvari ujedno i neka vrsta interpretacije koju kasnije opet poslije ponovimo i često učenici sa tog sata odlaze puni novih informacija i novog znanja.